Enorman nagli rast novo zaraženih koronom u Maglaju. Trenutno je 84 lica aktivno. Prema informacijama iz vatrogasne službe, građani naše općine ove godine bili oprezni i zabilježen je najmanji broj šumskih požara u zadnjih 10 godina. Vlada Zeničko-Doboskog kantona na svojoj sjednici planiranoj za sutra donijeće odluku o pomoći dvojici ratnih vojnih invalida iz Maglaja za pomoć u liječenju. Kao prvo posadi drvo je ekološko-edukativna akcija u kantonu kojoj su se priključili učenici gimnazije i mješovite srednje škole Maglaj. Norin park dobio novih 15 sadnica. Za našu zemlju upaljen crveni meteo alarm. Olujni vjetar i obilne padavine do sutra predstavljaju opasnost. Iz našeg studija u vaše domove uz dobroveče stiže Mahir Čaušić. Dobroveče. U protekla 24 sata u Maglaju zabilježeno je 84 lica aktivnih na koronavirus. Od početka pandemije ukupno je bilo zaraženo 1177 osoba. U Bosni i Hercegovini u posljednja 24 sata testirano ukupno 4263 uzoraka na koronavirus, od kojih su 1253 pozitivna, dok su od posljedica COVID-19 preminule 24 osobe. Ove godine pripadnici profesionalne vatrogasne jedinice Maglaj zabilježili su najmanji broj intervencija u gašenju šumskih požara u posljednjih 10 godina. Razloga je više, a jedan od njih su i znatno oštrije kaznene mjere za one koji su prouzročili požare. Pa mi ovu godinu uglavnom procjenjujemo u odnosu na prethodne godine, recimo prije 5 godina ili 6, relativno bolju. Naravno, ove godine smo imali do sada 92 intervencije. Od tih 92 intervencije imali smo negdje oko 75 požara. Ostalo su tehničke intervencije i ostalo. Znači, od tih požara mi možemo podijeliti na požare na otvorenom prostoru i zatvorenom prostoru. Na otvorenom prostoru smo šumskih požara. Imali smo negdje oko 30-35. Trenutno imamo zabranu od 3. do 9. mjeseca paljenja na otvorenom prostoru. To je jedna od dobrih mjera. Zatim druga mjera je što na svaki požar ide i policijska patrola, tako da oni uzimaju zapisnike, tako da se svaka ta intervencija presuiše, tako da se ljudi suzdržavaju od paljenja i ne više one incidente koje su prije radili. Kako ocjenjujete, ja znam da je oprema uvijek bila problematična, kako je to sad? Pa mi relativno ono što imamo opreme možemo zadovoljiti te potrebe. Međutim, uvijek je potrebno nešto novo. Mi trenutno sad imamo malo teži problem sa vozilom na teren. Znači, tu ste baš kad trebate na šumske požare, jer s ovim vozilima šteta da idemo i na kraju krajeva ne možemo ni zadovoljiti potrebe na šumskom požaru. Pošto je ovo vozilo za tehničke intervencije i za urbani dio. Po asfaltu, tako to, već kroz šumu je to malo teže i s ovim vozilima. Tako da se to relativno potuke rješavanje tog problema. U svakom slučaju moglo bi se reći mnogo spremnije ili mnogo bolje dočekujemo ovu godinu nego prethodnu. Pa svakako, to se može reći, ali mi smo operativni 24 sata, tako da možemo zadovoljiti potrebe građana na ovoj teritoriji. A inače, ako je potrebno, izađemo i u srednje opštine Žepče, Tešanj malo i tako. Zavisi gdje je potrebno. Do prije 3 godine Asim Karabegović, poljoprivredni proizvođač sa Bijele Ploče, u plastenicima i na otvorenom proizvodio je 150 tona povrća i voća. Zbog nerealnih cijena smanjuje proizvodnju kupusa i krompira. Ove godine Karabegović je tržištu isporučiti tek 50 tona, što je trećina od ranije proizvodnje povrća. Smanjio sam s tih razloga što su prethodne godine bile neisplatljive. Nije se isplatilo više proizvoditi. Ja sam razmišljao ili da umanjim ili da potpuno obustavim proizvodnju. Jer prethodne godine na one cijene nije se isplatilo, nemaš računa rad. Bude ili čista nula ili neki mali procenat zarade gdje se to ne isplati više rad. Evo ova godina je neka realnost bila, pa tako da je se moglo nešto i zaraditi ove godine. Evo sad trenutno je najtraženija roba kupus, ali skup. Pa sad u ovim jesenim danima aktuelan je kupus i mušterija kaže da je skup. Dok ja kažem da je to neka realnost 10 maraka da bude vreća kupusa. Dok njima je to neprihvatljivo. Možda je bolje i dat ga na 5 maraka kad rodi nego ko ove godine što nije rodio
10 maraka i u 12. Ja mogu reći, evo, pokazati vam iz koji je to razloga. Na primjer, u vreći je 20 glavica kupca, dok sam ja znao pakovati po 7 glavica, bude krupniji, jer ove godine nije mogu ni da naradi. Malo suša, utjecaja, malo nešto, neki nedostatak nečega. Svaka godina ima svoje nešto za kulturu koja ne uspije kako treba. Svake godine je tako. A vi imate i plasteničku proizvodnju i kako ocjenjujete ovogodišnje? Pa imam i plasteničku proizvodnju. Što se tiče paradajza, ove godine je rodio nenormalno. Iz 600 kvadrata ja sam nabrao 10 tona paradajza. Što se tiče paradajza, paprika je solidno rodila, pa i krastavac. Krompir je ove godine samo izduo na vani, izduo je kupus i ova možda mrkva i tako to. Dok je ovo ostalo sve normalno bio. Malo evo govorimo o tome isplati li se ili ne isplati. Zašto se isplati, a zašto ne isplati? Pa isplati se, sad sam vam rekao, kad bi bile neke normalne cijene da se čovjek može ukopiti, isplatilo bi se raditi. Čim ti radiš, jer tu nije samo rad, ti tu provodiš danima, vrijeme svoje gubiš i što ti to treba ako možeš na drugi način nešto da privrediš, da radiš. Odmah odustaješ od toga. Ali zemlja ko što je u poljima je nešto Bogom data. Pa je, zemlja što tiče tog povrća, plodna je, rodi stvarno. Tako je valjda zemljište i područje. Još ko zaljeva može da ostvari prinose. Ja ostvarim prinose što se mene tiče, pa možda bolje nego do u Sembiri kod nekih ljudi, jer oni se ne mogu da posvijete tome, imaju veće površine i iz tih razloga. Zemlja je dobra. Za sutra je zakazana sjednica vlade Zeničko-Dobojskog kantona na kojoj će biti 22 tačke dnevnog reda. Od najinteresantnijih izdvajamo. Mišljenje Ministarstva za rad, socijalnu politiku i izbjeglice o inicijativi za izmjene i dopune Zakona o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilnih žrtava rata i zaštiti porodice sa djecom. Prijedlog odluke o izradi strategije za prevenciju i borbu protiv korupcije Zeničko-Dobojskog kantona za period 2022-2026. godina. Prijedlog odluke o odobravanju isplate sredstava na ime podrške za nabavku mehanizacije za poljoprivredu. Prijedlog zaključka o odobravanju sredstava poljoprivrednim proizvođačima sa područja kantona na ime nerealizovanih zahtjeva iz prethodnog perioda i pomoć u posebnim okolnostima. Prijedlog zaključka o odobravanju sredstava Hadži Omerović Mustafi demobilisanom braniocu iz Maglaja u svrhu djelimičnog finansiranja troškova liječenja, implantacija CRTD uređaja. Prijedlog zaključka o odobravanju sredstava Bajrić Mirsadu, 70%-nom ratnom vojnom invalidu iz Maglaja, u svrhu djelimičnog finansiranja troškova liječenja, implantacija ICD uređaja. Kao prvo, posadi drvo je akcija koja se realizuje kao poslanička inicijativa zastupnika Jasmina Duvnjaka i definisana je planom saradnje u provedbi aktivnosti škola sa područja Zeničko-Dobojskog kantona, koje će obuhvatiti sadnju drveća u školskom okruženju i učešće o pošumljavanju ogoljelih šumskih površina. Prva stabla zasadili su ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Zeničko-Dobojskog kantona Mirsad Hadžić, ministar za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Spahija Kozlić, zastupnik Jasmin Duvnjak, generalni direktor javnog preduzeća Šumsko privredno društvo Zeničko-Dobojskog kantona d.o.o. Zavidović i Jasmin Deveđić, kao i predstavnici Pedagoškog zavoda kantona. Sve ove institucije su dio zajedničke akcije i zadužene su svaka u domenu svoje nadležnosti za njeno provođenje. Šumsko privredno društvo je obezbijedilo sadni materijal i stručni nadzor nad sadnjom. Osim ozelenjavanja šumskih površina i sadnje na terenu, za zainteresovane škole bit će organizovana i stručna predavanja o značaju šuma. Sam projekat bi trebao obuhvatiti sve škole na području ovog kantona, a planirano je da ova aktivnost postane tradicija koja će biti definisana i programima rada za škole na području kantona.
Tako je danas u Maglaju, u takozvanom Norinom parku, grupa srednjoškolaca zasadila 15 stabala javora. Gimnazijalci i učenici mješovite srednje škole su simbolički uzeli učešće u ovoj ekološkoj kampanji, a učenica Amina Burejić ističe. Radi se o akciji kao prvo posadi drvo koja je naložena iz Ministarstva za obrazovanje Zeničko-Dobojskog kantona. Mi kao mješovita srednja škola vrlo rado smo se odazvali toj akciji jer je vrlo bitno da se estetski uljepša cijeli grad, a i ovaj Norin park. Naravno, ovo ima i, osim tog estetskog, ima i ekološki značaj i vi, koliko ja znam, u školi dosta zaista pridajete pažnje ekologiji. Pa pridajemo zato što je to jako važno za nas kao učenike i vrlo rado se odazivamo takvim akcijama jer drveće je jako važno za naš život i sam respiratorni organizam i tako. I evo poruka za kraj vašim vršnjacima. Pa poruka je da čuvamo naše biljke, naše drveće, da ne uništavamo i da doprinosimo koliko god možemo jer je to za naše dobro i za naš okolin. Iz direkcije Elektroprivrede Zenca obavještavaju da će dana 4.11.2021. godine od 9 do 14 zbog planskih radova bez električne energije ostati sljedeća naselja. Naselja Ravna 1, 2 i 3, Kosova Brdo 1 i 3, Kosova Polje 1 i 2, Moševac 1, 2 i 3, Kosova Poljci, Moševac 5 Husanovići, Kosova Brdo 2, Oruče 1 i 2, Kosova GSM, Kosova Polje 3 Džamija, Moševac 7 Dom i Moševac 9 Vehabovići. Iz Komunalnog javnog društva Maglaj obavještavaju da dana 4. novembra 2021. godine doći do prekida u vodosnabdjevanju naselja Omertino Polje i mjesne zajednice Ulišnjak te kompanije Natron Hayat zbog rekonstrukcije ventil čvorišta na Omertinom polju i to u terminu od 9 do 14 sati. Bilo je to sve za ovo izdanje Reportera TVM. Laku noć! Više od 60 domaćih proizvođača iz Bosanske Gradiške svakodnevno bere sočne rumene ajdared jabuke prve klase, koje otkupljujemo i skladištimo u hladnjačama u Kozarskoj Dubici. Tako će više od 1500 tona ove jabuke biti dostupno u bingo trgovinama tokom sezone. Kupuj pametno, kupuj domaće. Danas je u Bosni i Hercegovini zabilježeno novo naoblačenje koje će uvjetovati jaču kišu uglavnom u Hercegovini i jugozapadnoj Bosni. U većem dijelu Bosne lokalno slabija kiša, vjetar umjerene jačine i južnog smjera. Dalje jačanje juga u noći na četvrtak. Najviša dnevna temperatura zraka većinom između 14 i 21 stepen. U Maglaju jutros 6, a u 14 sati 18 stepeni. Za sutra se prognozira oblačno vrijeme sa kišom i pljuskovima, očekuje se jako jugo sa olujnim udarima, slabljenje vjetra u poslijepodnevnim satima, jutarnja temperatura zraka većinom između 11 i 16, a najviša dnevna temperatura zraka većinom između 17 i 23 stepena. Nastavlja se razdoblje nepovoljnih biometeoroloških prilika, pri tome će opšta slika uz jače padavine biti lošija u Hercegovini i na jugozapadu Bosne. Širom zemlje probleme osjetljivim osobama uzrokovaće nadprosječne temperature zraka, a sa noćnim satima dodatno i jačanje južnog strujanja. Moguće su meteopatske reakcije poput reumatskih bolova i bolova na mjestima ozljeda, nervoze, glavobolje, dekoncentracija i nesanica. Poželjno je ne pretjerivati sa aktivnostima. Za Bosnu i Hercegovinu je upaljen crveni meteoalarm, meteorološka pojava za koju se izdaje upozorenje, obilne padavine, olujan vjetar, pojava klizišta. Područje, lokacija za koju se izdaje upozorenje, intenzivne padavine u Hercegovini, jugozapadnim i centralnim područjima Bosne, olujan vjetar u cijeloj zemlji.
Vremenski interval i datum za koji se izdaje upozorenje od 4. novembra 2021. godine u ponoć do 4. novembra 2021. godine do 23 sata i 59 minuta. Zbog izvođenja neophodnih radova na dionici autoputa A1 Kakanj Visoko na mostu u naselju Dobrinje saobraća se dvosmjerno suprotnom trakom od zone radova. Na putu Tuzla Kalesija zbog radova u tunelu Čaklovići saobraćaj se obustavlja od 22 do 6 sati i preusmjerava na alternativni pravac preko Dubrava. Tokom dana putnička vozila iz smjera Tuzle saobraćaju kroz tunel, a iz smjera Kalesije obilaznicom oko tunela. Teretna vozila se i tokom dana usmjeravaju na put preko Dubrava. Zbog sanacionih radova obustavljen je saobraćaj na dionici magistralnog puta Draksenić-Vrbaška, put koji vodi prema graničnom prijelazu Gradina. Za vrijeme radova putnička vozila mogu koristiti lokalni put Podgradci-Jablanica-Sjeverovci-Božići, dok teretna vozila saobraćaju preko Banja Luke i Prijedora. Od ostalih puteva sa aktuelnim radovima izdvajamo puteve Konjici-Jablanica, Tunej-Crnaja, Donji Vakuf-Jajce-Skela, Nemila-Žepče-Želeća, Doboj-Gračanica-Klokotnica, Grude-Ljubuški na izlazu iz Gruda i Stolac-Hutovo u mjestu Cerovica. Zbog brojnih odrona i opasnosti od klizišta na magistralnom putu Brod na Drini, granični prijelaz Hum-Šćepan polje, putnička vozila saobraćaju otežano, dok je za teretna vozila obustavljen saobraćaj. Pojačan je promet vozila na izlazu iz Bosne i Hercegovine na graničnim prijelazima Bosanska Gradiška i Velika Kladuša. Na ostalim graničnim prijelazima trenutno se ne čeka duže od pola sata. Kupuj pametno, kupuj domaće. Super ponuda te čeka u Bingu. Juneća roštiljska kobasica Deli, Marko 35. Torta Napolitana Mira, fantastičnih, 3,25. Tečni deterđent Arix Perfetto, 12,95. Kupuj pametno, kupuj domaće.